Komisija za prevenciju i suzbijanje korupcije Brčkog distrikta sa misijom OEBS-a organizovala edukaciju za državne službenike. U Gradskom muzeju u Brčkom u toku je izložba pod nazivom Nemanjići rađanje Kraljevine. Mladi socijaldemokrati i studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo u okviru razmjene studentskih posjeta za goste iz Rusije priredili krstarenje brodicama na rijeci Savi. U studiju večeras sa vama Dragana Lukić. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Komisija za prevenciju korupcije i koordinaciju aktivnosti za suzbijanje korupcije Brčkog distrikta u saradnji s Kancelarijom misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini organizovala je danas obuku o javnim nabavkama za državne službenike. Polaznici obuke su zaposleni u javnoj upravi, ustanovama i javnim preduzećima i fondovima Brčkog distrikta koji provode postupak javnih nabavki. Bila je ovo još jedna prilika da se državni službenici, odnosno predstavnici vladinih odjeljenja te javnih preduzeća, ustanova i fondova, kao i lica koja radi na prevenciji korupcije u javnoj upravi, kroz interaktivnu diskusiju i praktične primjere upoznaju sa zakonodavnim okvirom javnih nabavki i prijedlogom izmjena i dopuna predmetnog zakona, sa kriterijumima za kvalifikaciju, kriterijumima za dodjelu ugovora, kao i sa praćenjem postupka javnih nabavki. Naravno, svjesni smo mi činjenice da smo ovo neki prvi koraci, da još uvijek ni tim ljudima nije jasno na koji način što oni trebaju da rade, ali ipak mi smo u saradnji sa nekim međunarodnim organizacijama kao i sa onom državnom agencijom na prevenciju korupcije imali nekoliko s njima edukacija na koji način on to trebaju raditi. Vjerujemo da rad tih ljudi, kontakt tačaka, će već od kraja godine biti svima nama vidljiviji i njihov rezultat mjerljiviji. Predsjednik Komisije za prevenciju korupcije i koordinaciju aktivnosti na suzbijanju korupcije Sead Šadić kaže da je neophodna edukacija za sva lica koja sprovode postupke javne nabavke i da će dodatno stečeno iskustvo sigurno svim licima pozitivno doprinijeti u obavljanju njihovih poslova. Mislim da će ova edukacija svim tim licima dosta doprinijeti, a prije svega na prevenciji nekih aktivnosti koje ukazuju ili mogu ukazivati na koruptivne radnje. Ono što svakako želim istaknuti jeste da mi sa 1.7. trebamo već da uspostavimo našu kancelariju, tako da će ove aktivnosti u budućnosti kancelarija, vjerujemo, više i efikasnije raditi nego što smo mi radili, iz razloga jer sam zadatak komisije jeste bio da se uspostavi napravi mehanizmi kako bi se otpočeo rad same kancelarije. Ne treba zavlačiti glavu u pijesak i zavaravati se da se u sferi javnih nabavki ne dešava korupcija, rekao je Šadić, podsjećajući da su mediji u pojedinim slučajevima često iznosili pojedinosti u pogledu neregularnosti i zloupotreba. Vjerujemo da će u budućnosti se ta aktivnost smanjiti. Ono što svakako treba koristiti pozitivne prakse iz okruženja, pa između ostalog kantona Sarajeva, oni su nekoliko dobrih aktivnosti implementirali kroz informacijne tehnologije vezano za proces javnih nabavki, tako da vjerujemo da ćemo i mi u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine te aktivnosti primijeniti za sve naše građane. I dok su u nekim sredinama daleko odmakli u prevazilaženju problema sa javnim nabavkama, Brčko distrikt je, čini se, još uvijek talac zloupotreba od strane pojedinih firmi koje bez ikakvog osnova blokiraju ili usporavaju proces javnih nabavki, odnosno realizaciju kapitalnih projekata. Najsvježiji primjer je blokada tendera za izbor najpovoljnijeg izvođača za rekonstrukciju puta u Boderištu južno od Brčkog od strane te iste firme koja je na prethodnom konkursu dobila posao, ali osim što je skinula asfalt, 7 mjeseci ništa nije uradila. Mi smo upoznati s tim i već vlada zajedno sa javnim preduzećem Putevi Brčko će preduzeti aktivnosti kako bi se ta određena firma stavila na određenu crnu listu i odblokirala ovo što se počelo dešavati. Nažalost, moram konstatovati da neke firme se profesionalno bave, uslovno rečeno, samo da upućuju žalbe na određene procese kako bi na nekom način ostvarivali čak i neku dobit. Problemi oko javnih nabavki posebno se osjećaju u zdravstvu distrikta Brčko. Jedan od učesnika današnje obuke, Salih Ibrahimbegović, stručni saradnik za javne nabavke u javnoj zdravstvenoj ustanovi Zdravstveni centar Brčko, vjeruje da će edukacija donijeti koristi, nova iskustva i znanje. Smatram da je iz pozicije, znači kao zaposlenika jedne zdravstvene ustanove, znači veoma korisna edukacija na ovom je, znači, pogledu. Smatram da svi zaposleni, znači i oni koji imaju određene veze sa javnom nabavkom, bilo je to privatni javni sektor, trebaju da posjeduju određena iskustva, znanja kako bi, znači, mogli što efikasnije obavljati ovaj posao.
Bila je ovo i prilika, kako je istakao Sead Šadić, da se polaznici upoznaju sa najčešćim greškama i načinu njihovog otklanjanja kroz pitanja iz prakse u procesu javnih nabavki. Mladi socijaldemokrati Brčko distrikta zajedno sa studentima Ekonomskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo priredili su jednodnevno gostoprimstvo za studente Agrarnog univerziteta iz ruskog grada Voronježa. Nakon cjelodnevnog programa na fakultetu za goste iz Rusije priređeno je krstarenje Savom, brodicama za koje se pobrinulo Udruženje građana X Centar. Druženje je dio uzajamnih posjeta studenata Republike Srpske i Rusije u okviru ljetne škole koje se realizuju već treću godinu zaredom. U ime rukovodstva Brčanskog SNSD-a, konkretno podmatka ove političke stranke, goste iz Rusije dočekao je, istina u neformalnom maniru, Srđan Blažić, šef odjeljenja lokalne vlade za stručne i administrativne poslove. Konkretnim činom, naglasio je Blažić, SNSD, odnosno mladi socijaldemokrati, uz gostoprimstvo i želju da promovišu našu lokalnu zajednicu, manifestuju i kosmopolitsko opredelenje ove političke stranke. Predsjednik mladih socijaldemokrata Brčko Ljubomir Nišić kaže da uz sva pozitivna obilježja ove posjete, činjenica da su u pitanju gosti iz Rusije polučuje radost za nijansu veću. Mi ovdje kao suorganizatori mladi socijaldemokrati smo odlučili da se potrudimo da Rusima ovaj dan koji su proveli u našem gradu ostane u što boljem sjećanju, tako da smo odlučili da im izvedemo ovdje na Savu. Mislimo da će to sigurno značiti i da će im to biti neko lijepo sjećanje koje će prenositi dalje kad se vrate u svoju državu. Iskreno hvala gradonačelniku Brčkog distrikta Siniši Miliću te kompanijama Brčko Gas, Gas Petrol i pekari Nimex, kao i drugim dobročiniteljima koji su prepoznali značaj ovog događaja i podržali ga, posebno je naglasio Nišić. Mi mladi socijaldemokrati, rekao je Nišić, svaku komunikaciju na međunarodnom planu smatramo važnom i korisnom, a naši vršnjaci iz Ruske federacije posebno su nam dragi gosti. Mislim da je značajno što više mladih se druži, što više mladih razmjenjuje iskustva, to je veoma značajno i bilo bi dobro da iz što je moguće više država, ne samo iz Rusije, nama dolaze studenti, ne samo i studenti, nego bilo koje mladi ljudi, bilo koje struke, zanimanja, profesija, to bi bilo značajno za naš grad, kako bi što više ljudi širilo pozitivne priče o našem gradu i što više ljudi čulo uopšte za naš grad. Predsjednik studentske organizacije Ekonomskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo u Brčkom podsjeća da je happeningu na Savi prethodio cjelodnevni program kulturološkog i akademskog karaktera u kome su učestvovali profesori ove visokoškolske institucije. I ovaj i prošli put smo se potrudili, naši studenti, da što za jedan dan, oni ovdje ostaju jedan dan, pa smo se potrudili što više da što bolje organizujemo ovaj današnji dan, kako bi oni kao i mi otišli odavde sa dosta lijepih uspomena i sa dosta novih prijateljstava i da im grad Brčko ostane u sjećanju što duže i u što ljepšem sjećanju. Gosti iz Ruskog Velegrada, studenti Agrarnog univerziteta Car Petar Veliki, kažu da dolazak u Republiku Srpsku uvijek ima i svoj emotivni naboj i u Brčko distrikt, naravno. Ja sam ovdje treći put u okviru letnje škole dolazim, između ostalog treći put dolazim i ovdje u vaš grad Brčko. Jako mi je prijatno i drago da vidim da nas opet tako lepo dočekuju naši domaćini, da imamo jedan divan prijem koji smo imali prethodnim godina. Ovdje dolazim pre svega da dobijem nova znanja, ali i nova poznanstva i nova iskustva u razgovoru i upoznavanju sa novim ljudima. To je ono što je za mene najdragocenije u okviru ove letnje škole. Brčanski X centar i ovoga puta se potvrdio kao promotor izazova koje nudi rijeka Sava kao bez sumnje glavna turistička atrakcija Brčko distrikta. Pozvali smo sa strane organizatora studenata Brčko distrikta Ekonomskog fakulteta po drugi put. Prošle godine smo imali isto izlet na Savi jer smo vozili studente iz regiona Unija studenata. Tako da ove godine je, mislim da su i Rusi došli ovdje, tako da smo se mi odazvali kao Udruženje X Centar koje je zastupljeno na vodi sa svojim člancima, sa svojom opremom i svojim ljudskim sredstvima. Cijeloj priči dio šarma dao je i ronilačko-spasilački klub Nemo, koji je kao čin dobrodošlice gostima iz Ruske federacije, između ostalog, svoje prostorije širom otvorio.
U nastavku slede vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je Srni da Bosna i Hercegovina neće fizički zatvarati granice prema Srbiji i Crnoj Gori, kako se to navodi u zaključku Savjeta ministara u tehničkom mandatu, kojim se od ministra odbrane Marine Pendeš traži bataljon oružanih snaga Bosne i Hercegovine za te namjene. Dobro se zna da je vrhovni komandant oružanih snaga predsjedništvo Bosne i Hercegovine i ja kao predsjedavajući predsjedništva neću dozvoliti da se granice zatvaraju. Potpuno mi je poznata netrpeljivost militantnog Zvizdića prema Srbiji koji bi umjesto zatvaranja granica trebalo da razmišlja o tome kako da se nađe rješenje za problem dolaska migranata u Bosnu i Hercegovinu u dijalogu sa Srbijom i Crnom Gorom, a ne da se šalje vojska na granice, istakao je Dodik. Predsjedavajući Savjeta ministara u tehničkom mandatu Denis Zvizdić rekao je danas da neće doći do prekida budžetskog finansiranja na nivou Bosne i Hercegovine. Želim da umirim sve one koji su uznemireni zbog najava da bi moglo doći do prekida finansiranja zaposlenih. Do toga sigurno neće doći, istakao je Zvizdić. On je dodao da je riječ o ustavnom principu da ne može doći do blokade finansiranja institucija i zaposlenih. Budžet za prethodnu godinu će se koristiti i neće biti problema, rekao je Zvizdić. Šef kluba Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sredoje Nović ocijenio je da niko u ovoj zemlji ne zna ko je vlast, a ko je opozicija na nivou Bosne i Hercegovine i da se sasvim otvoreno može reći da je Bosna i Hercegovina u potpunosti paralisana i da je na dobrom putu da uđe u slijepu ulicu. Nović je naveo da je za proteklih 7-8 dana sve što predstavlja demokratske vrijednosti potpuno urušeno, te da je dovoljna manja analiza za zaključak da je Bosna i Hercegovina prije 10 godina bila daleko spremnija za ulazak u Europsku uniju i ispunjavanje svih europskih principa nego što je danas. On tvrdi da neke snage u Bosni i Hercegovini apsolutno i potpuno svjesno vuku zemlju nazad, te da ne može da prihvati da neko danas u 21. vijeku 2019. godini postavlja ultimativne uslove za razgovor o formiranju vlasti. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić razgovarao je danas u Sarajevu sa prvim zamjenikom visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Michaelom Scanlanom o bezbjednosnim izazovima i načinu kako da Bosna i Hercegovina što prije iz stanja opšte apatije uhvati korak sa zemljama Europske unije i postane još stabilnija zemlja sa ozbiljnom perspektivom. Teme razgovora bile su i aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini, implementacija izbornih rezultata, vladavina prava te poboljšanje ekonomskih uslova i ohrabrivanje privatnog biznisa, saopšteno iz SBB-a. Značajan akcenat tokom sastanka Radončića i Scanlana, koji je i supervizor za Brčko distrikt, bio je i trenutno stanje u Brčkom i tome kako da ovaj dio Bosne i Hercegovine što prije postane mjesto uspjeha i primjer kako se Bosna i Hercegovina treba razvijati i graditi. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić saglasio se danas u Sarajevu sa delegacijom Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine o potrebi izjednačavanja prava i mogućnosti u javnom i privatnom sektoru. Poslodavci su izrazili želju da preuzmu svoj dio tereta pri procesu stvaranja povoljnijeg zakonodavnog oblika koji će omogućiti bolje uslove rada i radnicima i poslodavcima, saopšteno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Oni su predložili set zakona i inicijativa na kojima su radili zajedno sa akademskom zajednicom i sindikatima, a Komšić je najavio aktivan politički angažman jer bi usvajanje predloženih zakona rasteretilo privredu i smanjilo nezaposlenost. U pretresu dvije specijalističke zdravstvene ustanove na području Bijeljine uhapšena su dva lica iz ovog grada, vlasnici ovih ustanova, čiji su inicijali Vđ i RM, zbog sumnje da su počinila krivično djelo, izdavanje i upotreba neistinitog ljekarskog ili veterinarskog uvjerenja. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona saopšteno je da su tokom pretresa izvršenih uz asistenciju pripadnika Bijeljinske policijske uprave pronađeni protokoli bolesnika, pečati ljekara zaposlenih u zdravstvenim ustanovama, kao i druga dokumentacija koja se dovodi u vezu sa navedenim krivičnim djelom. Nakon kriminalističke obrade navedena lica predata su Tuzlanskom kantonalnom tužilaštvu na dalje postupanje. U saopštenju se navodi da su današnji pretresi izvršeni po naredbi Opštinskog suda iz Bijeljine. Nemanjić i rađanje kraljevine naziv je postavke koja je trenutno izložena u prostorijama Brčanskog muzeja, a radi se o rekvizitima koji su korišteni za vrijeme snimanja istoimene serije. Postavka ostaje u muzeju Brčko distrikta do 19. jula.
Među građanima Brčko distrikta vlada veliko interesovanje za postavku koja se trenutno nalazi u muzeju Brčko distrikta. U izložbenom prostoru Brčanskog muzeja izloženi su rekviziti koji su korišteni za vrijeme snimanja serije Nemanjići rađanje kraljevine. Riječ je o kostimima koji su nosili glumci prilikom snimanja serije, ali i o mačevima, oklopima, lukovima i strijelama i ostalom naoružanju i nekim svakodnevnim predmetima koji su korišteni kao scenografija. Za snimanje serije korišteno je nekoliko stotina kostima, ali u muzeju su prikazani samo najvažniji, oni koje su nosili glavni likovi u seriji. Ono što moram da naglasim, što je možda najinteresantniji dio kod ove izložbe, znači ovdje nisu prikazani predmeti koji su stvarno iz srednjeg vijeka, što je u jednu ruku je loša stvar, znači nisu autentični. S druge strane, to je i dobra stvar, jer je riječ o kopijama, one mogu da se uzmu u ruku, da se probaju. Prvobitno je osmišljeno da čak i sama odjeća, sami kostimi mogu da se probaju, ali normalno puno lakše isprobati šljemove, oklope, slikati se s mačevima. Prema riječima kustosa Brčanskog muzeja Vanje Žigić, mogućnost da posjetioci isprobavaju rekvizite i fotografišu se s njima izazvala je veliko interesovanje među građanima distrikta, pa je u samo dvije sedmice koliko je otvorena izložba muzej posjetilo više od 300 ljudi. A nakon Nemanjića u pripremi je i nova izložba. Sad postoji ideja da se izloži fosili koje imamo u svojoj zbirci, znači biološka u stvari zbirka, paleontološka na neki način, može čak i neki minerali, komadi metala, kamena koji se nalaze u ovoj izložbi, ali na prvo mjesto fosili. Muzej Brčko distrikta uskoro bi trebalo da se preseli na novu lokaciju koja će biti mnogo pristupačnija i atraktivnija za stanovnike ovog grada. Prije neki dan smo primili ključeve prostorija gdje se nekad nalazila pekara Klas. Danas smo dobili i odluku da je nama pripao taj prostor. To je znači u samom centru grada i preko puta novog prostora galerije, što je stvarno odlično mjesto. E sad to zavisi od same organizacije, od toga kada će se dobiti sredstva, da se organizuje neka rekonstrukcija tog prostora, da se renovira, da se prilagodi potrebama muzeja. Postavka Nemanjići rađanje kraljevine ostaje u muzeju Brčko distrikta do 19. jula. Akcija uništavanja odraslih formi komaraca na području opštine Šamac bit će obavljena večeras i sutra u ranim jutarnjim časovima. Akciju sprovode ekipe preduzeća za sanitarnu ekološku zaštitu EcoBel u saradnji sa lokalnom civilnom zaštitom, a novac za te namjene obezbjeđen je u opštinskom budžetu. Komaraca ima svuda i na svakom koraku, kažu građani Šamca. Posebno su dosadni u poslipodnevnim i večernjim časovima, pa zbog toga mnogi izbjegavaju šetnju u to vrijeme. Jedan period ih ono s početka nije bilo, a sad je nemoguće. Sinoć je bilo nemoguće izdržati. Više komaraca je bilo na meni nego što sam se mogla ja izlupati. Glavno, nešto se mora poduzeti. Samo ih ima puno. Jer sinoć se nije moglo izaći od njih. Naravno da ima komaraca u Šamcu, ali eto prskali su, pa valjda čujemo da će i večeres prskati. Borimo se s njima, moramo, šta ćemo. Prvi čovjek opštine, Đorđe Milićević, kaže da razumije nezadovoljstvo građana, a i on nije izuzetak kada je riječ o problemima koji izazivaju komarci. Tvrdi da je slična situacija i u ostalim dijelovima Republike Srpske i BiH uz konstataciju da je na šamačkom području reagovano na vrijeme, ali da je prvi larvicidni tretman prekinut zbog kišnog vremena. Nastavljen je larvicidni tretman odmah nakon tih kiša koje su uslijedile i također jednim dijelom je samo uspio s obzirom da je već bio zakasnio taj dio. Ono što želim naglasiti, mi smo prije desetak dana izvršili zaprašivanje na teritoriji cijele opštine Šamac i u svim mjesnim zajednicama. Činjenica je da to nije dalo određene efekte i rezultate. Nova akcija zaprašivanja komaraca ponovo počinje večeras. Šta ako i ona ne bude dala rezultate? U okviru postojećeg ugovora potpisanog sa kompanijom EcoBel, tokom večerašnjih sati i sutra ujutru ponovo će u okviru postojećeg ugovora biti sa 8 timova izvršeno zaprašivanje komaraca na cijeloj teritoriji opštine Šamac i istrajan sam u namjeri da to ponavljamo koliko god je moguće puta tokom mjeseca jula kako bi postigli određene efekte. Milićević naglašava da je za dezinsekciju opština u lokalnom budžetu planirala oko 45.000 maraka i da će obezbijediti dodatna sredstva ukoliko bude potrebno.
Komisija za prevenciju i suzbijanje korupcije Brčko distrikta sa misijom OEBS-a organizovala edukaciju za državne službenike. U Gradskom muzeju u Brčkom u toku je izložba pod nazivom Nemanjići rađanje Kraljevine. Mladi socijaldemokrati i studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo u okviru razmjene studentskih posjeta za goste iz Rusije priredili krstarenje brodicama na rijeci Savi. Poštovani gledaoci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro večer, poštovani gledaoci. I danas bez veće oblačnosti na nebu iznad naših krajeva. Bili smo pod uticajem tople vazdušne mase, a topli sektor ciklona pristigao je iz Mediterana. Živa u termometru u najtoplijem dijelu dana kretala se između 31. i 35. podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Frontalna zona sa sjeverozapada donijela je slabe popodnevne pljuskove na zapadu i istoku Bosne, a osvježenje u tim predjelima pojačavao je sjeveroistočni vjetar. Evo i prognoze vremena za nastupajući period. U srijedu pretežno oblačno. Slabih pljuskova u popodnevnim časovima može biti u centralnim, istočnim i zapadnim predjelima Bosne. Duvaće uglavnom umjeren sjeveroistočni vjetar, uz jutarnje temperature vazduha između 15 i 20 i dnevne u intervalu od 22 do 28 podeljka. Zbog nepovoljnih termičkih uslova, biometeorološke prilike mogu uzrokovati tegobe kod hroničnih bolesnika i osjetljivih osoba. Moguće je zamaranje i pad koncentracije. Svima se preporučuje boravak u hladovini, smanjenje fizičkih napora i zaštita od UV zračenja, a učesnicima u saobraćaju dodatna opreznost. Toliko o vremenskim prilikama. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.